Prilagođavanje jakoj kiši i proširenje kapaciteta zadaci su na kojima funkcioneri DF-a i danas rade. Za vikend očekuju još ljudi koji žele da provedu noć na takozvanoj slobodnoj teritoriji. Sve što se već 20 dana dešava na bulevaru Svetog Petra Cetinskog, tvrdi Koča Pavlović, Evropa do sada nije vidjela. Uzmite, poredite nas sa protestima u Briselu, Parizu, Atini ili sa ovim što se dešava recimo trenutno na Kosovu. Ovo je sasvim izvjesno najgrađanski i najdemokratski protest. Komentarišući stav MUP-a da će pružiti asistenciju komunalnoj policiji kad to bude potrebno za uklanjanje bine i šatora ili eventualnu zabranu daljih protesta, Pavlović je poručio ministru Rašku Konjeviću da ako misli, to učini odmah. Vidjet će na kakav će otpor naići sa jedne strane, sa druge strane, to će ih jasno deklarisati upravo da su autokrate kako mi govorimo od početka. A sa treće strane to bi izazvalo ogromnu nestabilnost, političku nestabilnost u Crnoj Gori, tako da ja gospodinu Konjeviću zaista savjetujem da u te igre DPS-ove, igrarije sa komunalnom policijom, da ne ulazi, da se ne uvlači, jer što se kaže, ko sa DPS-om spava, zna se kakav ustoji. A u tome što je sinoć na bulevaru Svetog Petra grupa poznata kao Srbadija Barska u šatoru pekla prase, za Pavlovića nema ništa sporno. Misli i da negativni komentari u medijima imaju drugačiju pozadinu. Ne bih ulazio u razmatranje jelovnika ovdje u kampu. Režimska medijska strategija, a to je da se marginalizuje skup na kome je prisutno hiljade ljudi, da se marginalizuje dešavanje, svo dešavanje ovdje u kampu, a da se onda odjednom, da kažem, u medijskom smislu beskrajno aktualizuje to da li je neki od ovih šatora prazan ili pun i šta se jede ovdje u kampu. A sudeći prema snimcima, sinoć se dobro jelo.